Republika Srpska nema apsolutno nikakvu krivicu za trenutnu krizu u Bosni i Hercegovini, da Republika Srpska ni na koji način ne krši ni Dejtonski sporazum, ni Ustav Bosne i Hercegovine, da upravo to rade zvanično Sarajevo i kolonijalni upravnik Kristijan Šmit i da se Republika Srpska jednostavno i samo brani od neprestanog ponižavanja, vređanja, oduzimanja nadležnosti i naravno ovog najnovijeg pokušaja uzurpacije i otimanja njene imovine i drugih nezakonitih i neustavnih postupaka ove koalicije Šmit-Sarajevo. U tom smislu mogu samo na kraju svog uvodnog obraćanja da pozovem na veliko nacionalno okupljanje i jedinstvo oko odbrane i zaštite Republike Srpske sa obe strane Drine, bez obzira na ikakve naše ideološke i političke razlike, bez obzira čak i na podelu i na vlast i opoziciju, ovo je trenutak u kome treba da budemo apsolutno jedinstveni oko odbrane i očuvanja Kosova i Metohije u sastavu Srbije i oko odbrane i zaštite Republike Srpske i njenih zagarantovanih prava iz Dejtonskog sporazuma.